Na svečanoj sednici Skupštine opštine Šamac uručene su nagrade i priznanja najboljim pojedincima i kolektivima za 2022. godinu. Uručeno je 6 pohvala, a dobili su i Hankica Šavija, Borislav Anđelić, Nedeljko Simić, Ruška i Nikola Pejić, Klub istoričara Posavina i Petar Buzaković. Dodeljene su i 2 aprilske nagrade koje su ove godine pripale Branki Gajanović i Milani Gazetić. Plakete su uručene osnovnoj školi Obudovac, muškom odbojkaškom klubu Crvena zvijezda Obudovac i fudbalskom klubu Crkvina. Povelja kao najveće opštinsko priznanje pripala je ambasadi Kraljevine Norveške u BiH za zasluge što je opština Šamac prva u regionu koja je oslobođena od minskih polja. Velika je čast dobiti ovakvo priznanje za rad i kontribuciju koju norveška vlada ulaže u sprečavanju minskih djelovanja u BiH kako bi se oslobodio prostor za normalan život i razvoj kako ove opštine tako i Bosne i Hercegovine u cjelini. I naravno da nam je velika čast da primimo ovakvo priznanje. Tokom svečane sednice okupljenim zvanicama obratio se načelnik opštine i u svom govoru izneo rezultate rada opštinske administracije u proteklom periodu, a prisutne je pozdravio i predsjednik Skupštine opštine Šamac. Dakle, ponosni smo na ono što je opštinski menadžment proteklih godina zaista činio. Mi smo opštinu koja je bila jedna od najzaduženijih u Republici Srpskoj proteklih godina vratili u red onih opština koje su najmanje zadužene u Republici Srpskoj. Jedna finansijska odgovornost i fiskalna disciplina proteklih godina imala je za rezultat da evo tokom 22. godine i svih proteklih godina realizujemo brojne infrastrukturne projekte. Kad kažem brojne infrastrukturne projekte, onda infrastrukturne projekte isključivo vlastitim snagama i vlastitim finansijskim sredstvima, negdje preko 1,5 milijuna konverti bilnih maraka kapitalnih ulaganja samo u proteklih par mjeseci na opštini Šamac, od čega bi posebno izdvojio proširenje vodovodne mreže. U proteklih godinu dana dobili smo negdje 30 km nove vodovodne mreže, negdje oko 600.000 konvertibilnih maraka u preslačenje i izgradnju nove putne infrastrukture na području opštine Šamac, potpuno novi parohijski domovi, spomen kapele, rekonstrukcije domova kulture na području opštine Šamac. Svakako da je bila velika čast i zadovoljstvo da danas na svečanoj sjednici Skupštine opštine Šamac, koju smo upriličili povodom obilježavanja dana opštine Šamac, ugostimo veliki broj delegacija iz naših prijateljskih opština i gradova iz Republike Srpske, kao i iz opština Borovo i Vukovar iz Republike Hrvatske, a također bio je prisutan veliki broj predstavnika udruženja građana i nevladnih organizacija. Dakle, na današnjoj svečanoj sjednici uručili smo ukupno 12 nagrada i priznanja institucijama, sportskim kolektivima, istaknutim pojedincima koji su u proteklom periodu dali nemjerljiv doprinos u uređenju, razvijanju naše opštine, promociji kao i humanitarnom radu i promociji porodice. Nakon svečane sednice na centralnom spomeniku borcima za Republiku Srpsku, brojne delegacije položile su vence.